Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Sever Kosova i Metohije i dalje je blokiran, a Srbi su 10. dan na barikadama u opštinama Zvečan, Zubin Potok i Leposavić. Oni traže oslobođenje uhapšenih sugrađana, kao i da se specijalne jedinice kosovske policije povuku sa severa Kosova i Metohije. Osnovci su se danas vratili u klupe, srednjoškolci nastavu pratili online. Na tri srpska lokala u naselju Bošnjačka Mahala rano jutro su polomljena stakla. Premijerka Ana Brnabić kaže za RTS da su Srbi na severu Kosova i Metohije na barikadama zato što traže osnovna ljudska prava i ništa više od toga. Ističe da se plaši eskalacije, ali da ćemo učiniti sve da sačuvamo mir i takvu kakvu stabilnost. Govoreći o procenama bezbjednostnih službi, navodi da je procenjeno da je situacija dovedena na ivicu sugoba i oružanog konflikta. Poručuje i da je duboko razočarana reakcijom međunarodne zajednice. Vlada Srbije usvojila je izmene uredbe o utvrđivanju programa finansijske podrške poljoprivrednim proizvođačima suncokreta roda 2022. godine, za šta je u budžetu Srbije poslednjim rebalansom planirano blizu 4,7 milijardi dinara, objavljeno je u službenom glasniku Srbije. Vlada je donela uredbu 15. decembra, a stupila je na snagu narednog dana. Uredbom su obezbeđena sredstva za isplatu razlike u ceni suncokreta između 65,2 dinara po kilogramu koju su utvrdile uljare i 73 dinara po kilogramu koliko su tražili proizvođači. Prvo klizalište za decu u opštini Stara Pazova na trgu doktora Zorana Đinđića radi od sinoć, a mališani moći će da uživaju sve do kraja januara svakog dana od 14 do 21 čas. Na inicijativu predsednika opštine Stara Pazova Đorđa Radinovića kupljeni su veliki ukrasi, postavljena je kućica za prodaju tople čokolade i ostalih dečijih poslastica. Još jedan lep događaj planiran je za ponedeljak 26. decembar, kada će predsednik Radinović podeliti novogodišnje paketiće svoj deci koja budu tada na trgu. Za njih će biti organizovana i pozorišna predstava u saradnji sa Centrom za kulturu. Turistička organizacija će takođe pripremiti dečiji program. Važno je napomenuti da su i klizanje i klizaljke potpuno besplatni, kao i čitav program 26. decembra. Pokrajinski sekretarijat za urbanizam i zaštitu životne sredine u saradnji sa lokalnom samoupravom donirao je javno-komunalnom preduzeću Čistoća Stara Pazova 230 kanti i 6 velikih kontejnera. Kante i kontejneri će biti dati na korišćenje fizičkim licima, a jedan deo biće postavljen i na javne površine u Staropazovačkoj opštini. Ova podrška pokrajinskog sekretarijata doprineće ne samo podizanju svesti o potrebi zaštite životne sredine, već će i unaprijediti upravljanje otpadom, ističu u Čistoći. Moto mrazevi, odnosno članovi motokluba Fazani, nakon defilea motorima i kvadovima ulicama Nove Pazove, juče su podelili više od 60 novogodišnjih paketića učenicima osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava. Akcija je prvi put organizovana prošle godine, a u želji da postane tradicija, motoristi su se potrudili da nastupajuće praznike ulepšaju malim sugrađanima kojima će ovi pokloni doneti veliku radost. Dodela i fotografisanje sa Deda Mrazom su organizovani u svečanoj sali osnovne škole uz posluženje koje su pripremile žene iz udruženja žena Nova Pazova, čija je bila želja da ove godine zajedno sa bajkerima obraduju decu iz porodica slabijeg materijalnog stanja. Decu je ovom prilikom pozdravio i novopazovački pesnik Slobodan Ječmenica. Fazani, njih više od 20-oro ovom prilikom, obučenih u kostime Deda Mraza, su i ove godine imali podršku brojnih pojedinaca i lokalnih preduzetnika i firmi u ovom humanom prazničnom događaju. U galeriji Kulturno-poslovnog centra Nova Pazova od subote je izloženo skoro 70 radova članova umetničkog udruženja Nova Pazova. Svečanom otvaranju 10. godišnje izložbe prisustvovao je veliki broj poštovaoca umetnosti, ali i humanih ljudi koji su ovom prilikom donirali novac za lečenje mladog novopazovčanina Marka Morića. Postavku u okviru izložbe pod nazivom Zamisli možete pogledati do 15. januara.
Juče je u Staroj Pazovi u Novom evangeličkom parohijskom domu Slovačke evangeličke crkve organizovan božićno-novogodišnji bazar. Učestvovalo je oko 20 izlagača, a u ponudi su bili ručni radovi, štrikane rukavice, kape, heklani i stakleni ukrasi, medenjaci, slike sa narodnim motivima, male jelke, ikebane, tkane, prostirke, ogrlice, magneti, kolači. Posetioci su mogli da sednu i u takozvani restoran gde su kelneri bili đaci koji su po simboličnim cenama od 20 do 50 dinara nudili osveženje. Deo sakupljenih sredstava ide u humanitarne svrhe. Organizatori su bili veoma zadovoljni brojem posetilaca, ali i aktivnih ljudi koji su hteli da se priključe organizaciji. Među gostima su bili i predstavnici metodističke i pravoslavne crkve, a svoj ručni rad predstavljali su i deca između opštinskog udruženja za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici slave Svetog Nikolu, zaštitnika putnika, moreplovaca i dece. Sveti Nikola je jedan od najomiljenijih svetaca u našem narodu. Ljudi su ga još za vreme njegovog života smatrali za svetitelja. Nikoljdan je kod Srba slava sa najvećim brojem svečara. Procenjuje se da skoro polovina pravoslavaca u Srbiji slavi Svetog Nikolu, dok druga polovina, kako se kaže, ide u goste. Pada u vreme božićnog posta, pa je i slavska trpeza obavezno posna. Kako bi godina pred nama bila plodna i berićetna, ko je propustio da na Svetog Varvaru pre dva dana poseje božićnu pšenicu, može to učiniti i danas na Nikoljdan. Odbojkašice Jedinstva pobedom u subotu na svom terenu u okviru 11. kola Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije i zvanično su postale šampionke jesenjeg dela najelitnije takmičenja u našoj zemlji. One su pobedile ekipu odbojkaškog kluba Novi Sad sa ubedljivih 3:0 za nešto više od sat vremena igre i tako postale jedina ekipa koja je u prvih 11 utakmica zabeležila isto toliko pobeda. Bila je ovo prilika da trener Jedinstva Jovo Caković od samog starta utakmice pruži priliku odbojkašicama koje nisu dobijale preveliku minutažu u dosadašnjem delu prvenstva, pa je, iako na izgled prvi set bio nešto neizvesniji, ni u jednom trenutku nije dolazilo do nedoumice koji će rezultat biti na kraju. Svoje sposobnosti i talenat pokazala je 18-godišnja Jovana Zelenović, koja je bila najefikasnija sa 17 postignutih poena i koja je ponela i epitet MVP utakmice, a dobru rolu pružila je i srednjak Mina Dragović, koja je imala 6 blokova. Odbojkašice Jedinstva u sredu 21. decembra već očekuje nova utakmica u okviru revanša drugog kola Challenge Kupa protiv Letonske Rige, a do kraja kalendarske godine odigraće još 2 utakmice protiv ekipe Srema u ligi i u revanš polufinala Kupa Srbije na svom terenu protiv ekipe Železničara iz Lajkovca. Košarkaši Dunava su u 13. kolu Admiral Bet Košarkaške lige Srbije izgubili u Novom Sadu od Vojvodine rezultatom 100:84. Nakon trećeg uzastopnog poraza, Alasi su ponovo u opasnoj zoni ispadanja i naredne subote će u duelu sa Slobodom iz Užica na domaćem parketu pokušati da prekinu lošu seriju. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove pobedile su u Pančevu istoimenu ekipu rezultatom 22-28. Ovom pobedom Novopazovčanke su prekinule niz od 4 utakmice bez pobede i sa 5 pobeda i 10 utakmica zauzimaju 5. mesto na tabeli Arkus lige. Sutra ujutru slab ponegde i umeren mraz, tokom dana pretežno sunčano vreme. Najniža jutarnja temperatura od -7 do -1, najviša dnevna od 1 do 7 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno večer.